Rasplet energetske krize koja je počela od jeseni prošle godine, a produbio rat u Ukrajini, još se ne nazire. Zato u svijetu raste zabrinutost da ćemo se ove zime smrzavati zbog visokih računa, ali i nestašice struje. Brige svjetskih lidera dijeli crnogorski premijer Dritan Abazović. Ja mislim da je veća prijetnja nestašica električne energije nego li što je nestašica hrane. I to će da generiše prvo veliku inflaciju. Iako oprezni u procjenama, u nacionalnoj energetskoj kompaniji su ipak optimistični. Vjeruju da potrošači u Crnoj Gori i u narednom periodu neće osjetiti posljedice energetske krize. Mi ćemo u okviru naših kapaciteta uz redovno poslovanje, iako imamo problema i u dijelu hidrologije koja nas je jako iznevjerila u zadnjih godinu dana, obezbijediti redovno i sigurno snabdijevanje električnom energijom i uz pomoć države i svih elemenata u državi obezbijediti jednu cijenu koja ja smatram da tokom ove godine neće doživjeti bilo kakve izmjene. Zbog dvomjesečnog remonta termoelektrane Pljevlja, manje padavina, ali i uvoza do 250 eura po megavat satu, u elektroprivredi su bili prinuđeni da vodu iz Krupca koriste za proizvodnju. Nijesu, kažu, srećni zbog niskog vodostaja jezera, ali je prioritet uredno snabdijevanje strujom koje se, kako poručuju, može očekivati i tokom sezone. Mislimo da do restrikcija i do nestašice električne energije u tokom sezone ne može da dođe. No to ne zavisi samo od energetskog sektora, kažu u elektroprivredi. Odgovornost je, poručuju, na svima nama. Apelovao bih i na potrošače na način da energiju štede kao slovo zlato. To je nešto što je osnov u ovome periodu. Da ne bi došli u restrikcije, da ne bi došli do povećanja električne energije, da ne bi došli u situaciju da uvodimo neke mjere koje su nepopularne. Da energetska kriza u svijetu dostiže vrhunac, pokazuje i podatak da su pojedine evropske kompanije već počele da koriste gas uskladišten za zimu.